Poštovani gledatelji, dobar vam dan, ovo su vijesti. Njemački državljani bračni par Šehret i Emira Smailagić, porijeklom iz Bosne i Hercegovine, nalazili su se na letu aviona Germanwings iz Barcelone za Düsseldorf, koji je jučer u jutarnjim satima, srušio na jugu Francuske, potvrđeno je za TV1 iz ambasade u Berlinu. Ambasador Edin Dilberović kaže kako su dobili informacije da su se na listi putnika nalazile dvije osobe porijeklom iz Bosne i Hercegovine koje su bile nastanjene u njemačkom gradu Neusu, te da su nosioci njemačkog pasoša. Radi se o dvoje ljudi, bračnom paru, koji su porijeklom iz Bosne i Hercegovine, ali koji su državljani Njemačke. To je informacija koju mi za sada raspolažemo. U Njemačkoj živi i njihov sin, u Njemačkoj živi i sestra od ženske osobe koja se spominje na toj listi i mi smo s njima bili u kontaktu, tako smo i pokrenuli u stvari ovu priču. Radi se o letu koji dolazi iz jedne poprilično značajne turističke destinacije Barcelone, tako da je šanse da je bilo građana porijeklom iz BiH su bile velike i evo nažalost to se i potvrdilo. Velika tragedija, svakako pogotovo za njihovog sina koji uopće nije u stanju da priča. Istražitelji jučerašnje tragične nesreće aviona Germanwingsa, u kojem je život izgubilo 150 osoba, rano jutros nastavili su sa pretragom teško dostupnih mjesta u francuskim Alpama. Iz Francuske dolaze informacije da se sumnja na terorističke napade. Mjesto nesreće danas su posjetili i francuski predsjednik François Hollande, njemačka kancelarka Angela Merkel te španski premijer Mariano Rajoy. Nakon noćne pauze, forenzičke ekipe su u jutarnjim satima helikopterima stigle na mjesto nesreće u području Barcelonete. S obzirom da se radi o vrlo nepristupačnom terenu, ekipe se iz helikoptera spuštaju pomoću užadi. Forenzičke ekipe DNK uzorke će uzimati na 4 hektara širokom području gdje se nalaze tijela i olupina aviona. Francuska ministrica saobraćaja kazala je kako je agonija putnika u avionu trajala 18 minuta. Avion je normalno letio na visini od 11.500 metara i odjednom je pao na visinu od 1.800 metara, te je udario u Alpe. Piloti nisu uputili poziv u pomoć prije pada. U akciju traganja i spašavanja uključeno je oko 350 vatrogasaca i 300 vojnika, posebno obučenih za misije u planinama. U ovu operaciju je uključeno 600 muškaraca, policajaca, vatrogasaca, doktora, istražitelja koji su čitavu noć proveli na terenu. Pokušavaju doći do tijela nastradalih putnika. Teren je itekako nepristupačan. Na francuske Alpe danas su došli i njemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik François Hollande te španski premijer Mariano Rajoy. Svjedoci su kazali kako su čuli zvuk poput eksplozije i vidjeli dim. Vidio sam avion kako se pojavljuje iza planine. Čudno je sve izgledalo. Znao sam da nešto nije u redu. Čuli smo glasan zvuk motora iznad planine. Zvuk je postajao sve jači i jači i na kraju je bio sličan onom kada eksplodira dinamit. Sjekli smo šumu i tada se čuo jak zvuk eksplozije. Nakon toga smo vidjeli i dim. Ljudi su počeli vikati da je avion pao. Kada smo prišli, imali smo šta i vidjeti. Jučer je nađena jedna crna kutija koja je prevezena u Pariški ured za istrage i analizu. Riječ je o crnoj kutiji iz pilotske kabine. Crna kutija djelomično je oštećena, ali će bez obzira na to biti koristan izvor informacija. Trebaju se analizirati svi mogući uzroci pada aviona, ali da teroristički napad ne spada u vjerovatnije scenarije nesreće. Porodice poginulih širom Europe su u šoku, većina dolazi u Francusku kako bi saznali nove informacije. U Španiji je proglašena trodnevna žalost s obzirom da je u avionu bilo 35 državljana Španije. Zastava Europske unije ispred europskih institucija u Briselu spuštene su jutros na pola koplja u znak žalosti zbog avionske nesreće u Francuskoj. Avion je bio star 24 godine. Posljednju tehničku kontrolu prešao je 23. marta, a na generalnom pregledu je bio u ljeto 2013. godine. Ispred gimnazije koju je pohađalo 16 tragično stradalih učenika na jučerašnjem letu Germanwingsa u njemačkom gradu Halternu, neprestano se smjenjuju roditelji, rodbina, prijatelji i građani ovog grada koji ostavljaju zapaljene svijeće i cvijeće. Jedna od učenica škole podsjetila je da su njene kolege u Španiju otputovale u razmjeni studenata kako bi učili španski jezik.
Nastava u školi je prekinuta u znak solidarnosti. Mi smo danas došli pred školu kako bi također pokazali solidarnost i suosjećanje te pružili podršku bližnjima poginulih učenika i profesora. Vraćamo se u našu zemlju. Ispred zgrade pravosudnih institucija u Tuzli održani su protesti radnika okupljenih u Sindikat solidarnosti Tuzlanskog kantona. Podršku su im pružili i drugi građani. Sa druge strane, pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona protestovali su radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla. Radnici i građani okupljeni u već odavno zaboravljene i propale plenume građana danas su tražili smjenu predsjednika Skupštine Senada Alića zbog, kako kažu, povećanja paušala skupštinskim poslanicima. Mi tražimo da oni smanje plate na onaj vrijednost koju su zatekli kad su došli na vlast i da još čak smanje za 20% i naravno naš zahtjev će biti da predsjednik Skupštine podnese ostavku. Iako je prije 5 dana ova odluka poništena vjerovatno iz neznanja ili iz nekog drugog razloga, radnici i plenumaši na njoj insistiraju. Nakon kraćeg zadržavanja pred sudom i tužilaštvom, radnici su krenuli pred zgradu Skupštine. Mi ćemo sad formirati komisiju, sad ćemo ići prema Skupštini TK gore i formirat ćemo komisiju koja će ustanoviti tačnost tih navoda. Dakle, mi političari na ovoj državi više ništa ne vjerujemo. Premijer vlade Ledo! Ne treba nama vlada koja nas slaže! Ne treba nam premijer koji nas slaže! Na proteste su izašli i radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla. Neuvezan radni staž već 15 godina i neisplaćene dvije plate razlog je što 280 radnika već dvije sedmice štrajkuju u krugu firme. Danas su protestovali pred vladom. Poslije razgovora sa resornim ministrom pomaka u pronalasku rješenja nema. Sve smo trpili, sve istrpili mogućnosti. Međutim, nažalost, niko od ove vlade nema sluha. Poručujem mi, ako ne riješi za dva dana problem te tu, a nama takva vlada ne treba. Radnici, kad su izašli i odlučili se za štrajk, svi ti poslovi su stali. Posljedice svega toga su po meni daleko sežne. Ja sam im molio više puta da budemo dio rješenja, a ne dio problema, i da stanemo na loptu i da se dogovorimo, znači da ne napravimo veću štetu. Znači, nisam tu dobio njihovu saglasnost. Protesti u Tuzli već mjesecima nisu vijest, a obespravljeni radnici koji svoja prava traže na ulicama postali su svakodnevnica. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o privremenom finansiranju institucija i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine za razdoblje april-juni. Iznos sredstava je 237 miliona maraka. Odluka je donesena zbog nastavka redovnog servisiranja vanjskog duga te finansiranja višegodišnjih projekata i drugih obaveza na razini institucija Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je prijedlog budžeta koji je manji za nešto više od 11 miliona maraka, poručeno iz vlade. Prijedlog je po hitnoj proceduri vlada poslala u parlament federacije, a zastupnici HDZ-a Bosne i Hercegovine još ne žele prihvatiti budžet odlazeće vlade. Planiran iznos budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2015. godinu 2 milijarde 334 miliona konvertibilnih maraka i on je za nekih 11,1 milijon manji od onoga koji je bio u nacrtu u parlamentarnoj proceduri. Uravnotežena je prihodovna i rashodovna strana, pri čemu nije nikakva tajna da je rashodovna strana u odnosu na prihodovnu bila veća za 686 miliona konvertibilnih maraka koji pokrivamo izvorima vanjskog i unutrašnjeg zaduženja. Parlamentarna većina krši zakon o vijeću ministara Bosne i Hercegovine jer nije ispoštovan rok od 35 dana za imenovanje novog vijeća ministara Bosne i Hercegovine od dana potvrđivanja predsjedavajućeg, istakao je predsjedavajući kluba SNSD-a u parlamentu Bosne i Hercegovine Staša Košarec. Dom je 11. februara potvrdio Denisa Zvizdića za premijera, a Košarec navodi da postoji zakonska obaveza predlaganje saziva vijeća u roku od 35 dana od imenovanja. I dovodi se u pitanje legalnost Denisa Zvizdića kao predsjedavajućeg savjeta ministara. I ovom prilikom pozivam predsjedništvo BiH da donese novu odluku i da uputi predsjedničkom domu
ime novog mandatara ili istog mandatara, ali još jedan put želim da pozovem sve relevantne političke faktore, političke stranke koje participiraju u parlamentu BiH, da se pridržavamo zakonskih odredbi. Ja moram reći da su i ranije probijani rokovi oko kad je bilo u pitanju imenovanja samog mandatara. Prema tome, nije prvi slučaj, a zakon ne predviđa sankcije šta ukoliko se dogodi da se neke radnje ne obave u predviđenom zakonskom roku. To ima naznaka da bi se vijeće ministara moglo konstituirati, doduše ne u zakonom predviđenom roku, ali sa određenim zakašnjenjima, i da se neće dogoditi nikakve posljedice, odnosno da to nije prvi put da se događa. Zastupnici SNSD-a ponovo su napustili sjednicu Državnog zastupničkog doma nakon što još jednom nije bilo podrške njihovoj inicijativi za smjenu predsjedavajućeg doma Šefika Džaferovića. Osim njihovog odlaska, sjednicu je obilježila i burna rasprava o RTV taksi koja se pretvorila u buran dijalog Bošnjaka i Hrvata u domu o javnom servisu. Napuštanje sjednica SNSD-ovih zastupnika malo pomalo već postaje ustaljena praksa za koju je i sve manje interesa u javnosti. Mi dalje ostajemo stanovišta da gospodin Džaferović ne može predsjedavati niti predstavljati predstavnički dom i SNSD i DNS će i u narednom periodu istrajati u svojim političkim stavovima da je neophodno da se utvrdi odgovornost Džaferovića i da definitivno on ne bude član kolegija predstavničkog doma. Najveću pažnju na sjednici izazvala je burna rasprava o RTV taksi. Hrvatski narod neće plaćati taksu dok ne bude imao kanal na hrvatskom jeziku. Kategorična je na sjednici bila Borjana Krišto, dopredsjedavajuća zastupničkog doma. Burna rasprava pokrenuta je na tački dnevnog reda o RTV taksi, za koju je Komisija za promet i komunikacije navela da treba ostati 7,5 maraka. Da je neprihvatljivo pričati o volji cijelog naroda, te da su to prošla vremena, replicirao je Denis Bečirović iz SDP-a, dok je predsjedavajući Šefik Džaferović istakao kako se važeći sistem mora poštovati. Dodao je da moraju biti ispoštovani svi jezici, te da Bosna i Hercegovina ne može ići u dalju etničku i teritorijalnu podjelu. Trebamo da građani ne treba da plaćaju RTV taksu, jer je radio televizija Republike Srpske kao javni servis svih građana, u stvari stranački javni servis SNSD-a, i zbog toga nije pravedno da ostali građani koji nisu članovi SNSD-a plaćaju RTV taksu. Mi smo se i ranije zalagali i davali prijedlog da se RTV taksa ukine i da se finansiraju javni emiteri iz budžeta entiteta ili države, zavisno na kom nivou se nalaze. Da usvajanje odluke o iznosu RTV takse nije rješenje problema, te da bi jedino rješenje bilo donošenje novog zakona o javnom RTV servisu ili dobre izmjene postojećeg, naveo je zastupnik HDZ-a Nikola Lovrinović. Zastupnik SBB-a Fehim Škaljić dodao je da se moraju stvoriti uvjeti da javni servisi funkcioniraju, te da je neosporno da se taksa mora plaćati. Sportske aktuelnosti, najbolji reprezentativci Bosne i Hercegovine pripremaju se za meč protiv Andore. Kao i do sada, za treninge i interesovanje veliko pa su i Saveza morali otkazati najavljeni otvoreni trening zbog prevelikog interesovanja navijača. Ekipa vrijedno radi, a Novajlije u timu su očekivano dobro prihvaćene. Napadač Milan Đurić bi u Žeku mogao biti udarna snaga našeg tima. On vjeruje u prvu pobjedu u ovim kvalifikacijama. Sa kolegama je fantastično. Poznajem Pjanića, Lulića, igraju u Italiju i Zukanovića i eto, sada svi mislimo od Andore i treniramo svaki dan i koncentriramo se za tu utakmicu. Ja ću dati, kako sam ti kazao, sve u sebe. Eto, ako će biti to kako treba, ako Bog da ću i golove. Eto. U mladu reprezentaciju je bilo super za nama i tako ja mislim da će biti i ovdje. Selektor Mehmet Baždarević donio i nešto novo kada je rad sa ekipom u pitanju. Po dolasku na pripreme obavio je razgovore sa skoro svim igračima. Kapiten tima je svjestan da je pred nama 6 finalnih utakmica. Jedno od tih zadnjih 6 finala koje moramo pobijediti. Svi igrači su pričali sa selektorom, tačnije selektor je posjetio prije svega, ne znam ako ne sve, većinu igrača. I evo tu smo već, kao što sam rekao, 2 dana i sigurno da je selektor pričao sa svima i treba krenuti s ovom prvom pobjedom i onda ćemo lako pričati o narednim utakmicama. U našem taboru prijateljska utakmica protiv Austrije je u drugom planu. Trenutno svi razmišljaju samo o Andori i u ovoj za nas veoma važnoj utakmici pobjeda je jedina opcija.
do sad smo puno pričali, a maltene nismo ništa napravili na terenu i sigurno da je ta utakmica sa Andorom prilika da pobjedimo nekoga i da na neki način malo dignemo i samopouzdanje i vjeru u sebe što smo, može se reći, izgubili ove prve četiri utakmice. Naša ekipa put Andore kreće sutra. Utakmica je na programu u subotu i vjerujemo da ćemo nakon četiri utakmice u kojima nismo slavili ovaj put upisati prvu pobjedu kojom bi se vratili u borbu za prva dva mjesta u grupi koja vode na prvenstvo Europe. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vrijeme sa kišom, jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviša dnevna od 12 do 20 stepeni.